Kada je u pitanju javno preduzeće Kolubara, prioritet u ovoj godini je izrada prostornog plana područja posebne namjene za Kolubarski regionalni sistem za vodosnabdevanje. Ovaj plan se mora doneti kako bi se mogli dobiti i drugi dokumenti. Bitno je još, kako ističu, da je prošle godine na inicijativu samog preduzeća formirana radna grupa Vlade Republike Srbije koja se bavi završetkom same investicije kao i finansiranjem regionalnog sistema za vodosnabdevanje Kolubara. Na predlog ove radne grupe početkom 2020. godine Vlada Republike Srbije je donela odluku o izradi prostornog plana područja posebne namjene regionalnog kolubarskog sistema snabdevanja vodom i obaveza izrade ovog prostornog plana proizilazi pre svega iz prethodnih planskih dokumenata regionalnog prostornog plana Kolubarskog i Mačvanskog okruga iz 2015. godine. Dakle, ovaj prostorni plan posebne namjene sliva vodoakumulacije Stuborovni koji se odnosi na objekte brani akumulacije urađen je još 2009. godine. Ovaj prostorni plan područja posebne namjene Kolubarskog sistema snabdevanja vodom predstavlja zakonski osnov za izradu dalje projektno-tehničke dokumentacije za dobijanje lokacijskih uslova, građevinske dozvole kao i za rešavanje imovinsko-pravnih odnosa, odnosno prava prolaza regionalnog sevoda kroz parcele vlasnika nepokretnosti. Ključni dokument za nastavak izgradnje regionalnog cevovoda sa pratećim hidrotehničkim objektima je ovaj prostorni plan, otuda je važno naglasiti njegovu važnost. Ovaj prostorni plan će se raditi na teritoriji 7 opština kroz koje će prolaziti regionalni cevovod i koje su predviđene da se snabdevaju vodom iz regionalnog višenamenskog hidrosistema Stuborovni, to su grad Valjevo, opštine Ub, Lajkovac, Lazarevac, Mionica, Ljig i Koceljeva. Dužina regionalnog cevovoda koji će biti obrađen ovim prostornim planom, a prolazi kroz ovih 7 opština, je preko 130 km. Sve aktivnosti vezane za izradu prostornog plana biće finansirane iz budžeta Republike Srbije preko Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, odnosno preko Republičke direkcije za vode. Treba također napomenuti da je u toku izrada i studija opravdanosti za snabdevanje vodom opštine Koceljeva iz regionalnog višenamenskog hidrosistema Stuborovni. Kada su sve ovo što sam govorila, a tiče se prostornog plana, predstavlja zakonski osnov i preduslove za nastavak investicionih aktivnosti na izgradnji ovog regionalnog sistema. Kada su u pitanju investicione aktivnosti, a planirane su u 2020. godini, treba reći da se nastavljaju ove investicione aktivnosti na izradi projektno-tehničke dokumentacije za postrojenje za prečišćavanje vode Pećina 2 i za regionalni cevovod na deonici Mionica Ljig koje se finansiraju iz republičkog budžeta preko Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Izrada ove projektne dokumentacije je u završnoj fazi i uskoro se očekuje dobijanje građevinske dozvole. Također, planirano je u 2020. godini i nastavak izrade projektno-tehničke i planske dokumentacije za cevovod od rezervoara Gajina do sela Degurić, Dračić, Ravnje i Bačevci. Kada je u pitanju brana i akumulacija Stuborovni, u 2020. godini iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede preko Republičke direkcije za vode opredeljena su sredstva u iznosu od 20 milijona 665.000 dinara za nastavak investicionih aktivnosti na objektima brane i akumulacije. Također, početkom 2020. očekuje se pozitivno mišljenje Komisije za tehnički pregled objekata brane i akumulacije, što predstavlja preduslov da javno preduzeće Kolubara uđe u proceduru dobijanja upotrebne dozvole kod Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za objekte brane i akumulacije Stuborovni. Ukupna investiciona ulaganja planirana u 2020. godini iznose 68 miliona 807 hiljada i kao što sam rekla iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za nastavak ove izrade projektne dokumentacije, kao i iz budžeta grada Valjeva za kapitalne subvencije, što je detaljnije obrazloženo u posebnom programu korišćenja subvencije iz budžeta grada Valjeva, gde su navedene pozicije zašto će se koristiti opredeljena sredstva iz kapitalnih subvencija, pre svega za objekte brane i akumulacije, zatim za lokalni put Stubo Brezovice lokacije Nove crkve, izradu projektne dokumentacije i još neke aktivnosti koje su detaljnije obrazložene u ovom programu.